Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sutra će prisustvovati svečanom otvaranju logističkog centra kompanije Lidl u Novoj Pazovi, koja posluje u prvoj južnoj radnoj zoni. Vučić će sa upravom pomenute kompanije i državnim zvaničnicima obići ovaj logistički centar kao jedno od značajnijih investicija ne samo za opštinu Stara Pazova, već za državu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji prilikom kontrole za vreme muzičkog festivala na parkingu outlet centra u Inđiji pronašli su i zaplenili više od 80 tableta sumnjivih na ekstazi, 20,13 grama praškaste materije sumnjive na speed i 20 grama zelene biljne materije sumnjive na marihuanu. Nakon veštačenja protiv 19 osoba biće podnete odgovarajuće krivične prijave nadležnom tužilaštvu. U pokrajinskoj vladi potpisani su ugovori za dodelu bespovratnih sredstava bračnim parovima na teritoriji Vojvodine za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom. Danas je tako krov nad glavom steklo još 30 bračnih parova i njihovih više od 40 dece. Ugovore su uručili Predrag Vuletić, pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova i Dijana Milović, direktorka Zavoda za ravnopravnost polova, koji ovakav konkurs sprovodi već četvrtu godinu za redom. Protestnom vožnjom traktora koja se kretala od centra Stare Pazove ka Inđiji te skretanjem do završne rute železničke stanice prema Golubincima, kolona poljoprivrednika Staropazovačke opštine pridružila se protestu nezadovoljstva zbog cene goriva koja je organizovala Nezavisna asocijacija poljoprivrednika Srbije. Vožnja je trajala više od sat vremena i nije znatno usporavala saobraćaj. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća danas su započeli s redovnom akcijom uređivanja plaže Venecije u Starim Balonovcima. Ona podrazumeva potpuno čišćenje dela plaže za kupače kao i okolnih zona. Odneto je komplet smeće koje je Dunav naneo, nasut je pesak, pokošena je trava, postavljene su kante u koje kupači mogu odložiti svoje smeće. Osposobljeni su i tuševi koji dodatno pomažu u rasklađivanju tokom vrelih letnjih meseci. Čista plaža je slika koja je oduševila Starobanovčane, a sigurno i sve ostale sugrađane staropazovačke opštine, jer je Venecija najposećenija i najveća plaža. Iz spomenutog preduzeća apeluju da se svi građani pridržavaju akcije i da vode računa o higijeni, a radnici će redovno odnositi smeće. Pet kulturno-umetničkih društava sa teritorije opštine Stara Pazova plasiralo se na zonsku smotru muzičko-folklornog stvaralaštva u Staroj Pazovi, koja će biti održana u subotu 16. juna u pozorišnoj sali s početkom u 11 časova. Pored predstavnika iz Šida, Rume i Inđije, na smotri će nastupiti staropazovačko kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz KUD, Hero Janko Čmelik, KUD Mladosti i Okud Sveti Sava iz Nove Pazovi i novobanovački KUD Branko Radičević. Pored toga, staropazovačka opština imaće svoje predstavnike na zonskoj smotri izvornog stvaralaštva Srema, koja je zakazana za isti datum u Pećincima. Izvorno stvaralaštvo predstavit će KUD Hero Janko Čmelik i KUD Branko Radičević iz Stare Pazove, KUD Slavko Gajin iz Vojke, staropazovačko udruženje građana Sana, OKUD Sveti Sava iz Nove Pazove i staropazovački KUD Guslara Branko Radičević. Sinoć je na platovu ispred zgrade opštine Stara Pazova priređen svečani doček odbojkašicama gimnazije Branko Radičević, koje su osvojile prvo mesto na svetskom školskom prvenstvu. Drugari iz škole, profesori i mnogobrojni građani su skandiranjem, transparentima, konfetama i cvećem dočekale šampione predvođene trenerom Miroslavom Markovićem. Naše gimnazijalke su u subotu u finalu u češkom gradu Brnu savladale predstavnice Nemačke rezultatom 3-1, a srpski basketaši 3x3 na dominantan način plasirali su se u četvrtfinale svetskog prvenstva u Manili, pošto su danas u utakmicama A grupe savladali Rumuniju i Kirgistan. Branioci titule prvaka sveta prethodno su u subotu nadigrali Holandiju i Novi Zeland. Srpski tim igra u sastavu Dušan Domović i Bulut, Marko Savić, Dejan Majstorović i Stefan Stojačić. Rival u četvrtfinalu biće drugoplasirana selekcija iz C grupe, u kojoj su Kanada, Rusija, Brazil, Mongolija i Filipini. Meč je na programu sutra u 6:50 po našem vremenu. Sutra sunčano i toplo, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti minimalna 20, maksimalna dnevna 34 stepena. Uz informaciju o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.